Tako, a sad ti lepotice, jesi li ti za jednu pesmu da ti otpevam? Gde si da si moj golube, što se ne javiš? Gde si da si moj golube, što se ne javiš? Kako smo se lepo mi rascvetali danas, a? Jeli, čekaj da ovo. Ne valja, ovo ćemo da. Hajdemo tako. Good morning. Morning. It looks good. What? Pajama. Looks good on you. Yeah, pajamas. Thank you. You're welcome. Thank you.